Od 55 planiranih miliona dinara, nova vlast je na primarno zdravstvo utrošila samo 7, tvrde Niške demokrate. Za 3 godine njihove vladavine, demokrate kažu, izgradili su ili renovirali 7 ambulanti. Novu vlast optužuju da ne posvećuje dovoljno pažnje socijalnim kategorijama. Realizacija tih davanja je između 14 i 33%. A mi smo sad u novembru mesecu, a ta sredstva nisu realizovane. To su kategorije građana koje ne mogu da čekaju dobru volju političara da bi zadovoljili egzistencijalno svoje pitanje. Predlažemo da se vidi gde je taj novac otišao, da li se negde odlio u neke druge namene, da se vidi gde je taj novac. Jer danas građani teško žive, znači situacija je, da kažem, alarmantna, postoji siromaštvo u građanstvu, nezaposlenost. U Niškom DS-u smatraju da su dali najveći doprinos razvoju socijalne zaštite. Optužbe na račun nove vlasti ističu brojkama. Navode nekoliko primjera. Tvrde da je za narodnu kuhinju od planiranih 77 miliona utrošeno 12. Od 75 za jednokratnu novčanu pomoć potrošena je trećina, dok je za oslobađanje od stambenih komunalnih usluga siromašnima uplaćeno nešto manje od 3 miliona dinara umjesto 20 koliko je bilo planirano.